27. i 28. je takođe i pripremna nastava i za osnovni program vaspitače i za osnovni program poslovne informacijone sisteme. 45 studenta budžetskih primamo, odnosno budžetskih mesta imamo za vaspitače i 20 na poslovnim informacijonim sistemima, s tim što tih 20 su i onih 5 koji uče po dualnom delu učenja, a sve ostalo, odnosno 10 mesta je za akreditaciju predviđeno za poslovne informacijone sisteme na samofinansiranju i 55 za vaspitače. Takođe imamo 30 mesta za vaspitače na master program, ali ono što je novina jeste da ove godine prvi put imamo budžetska mesta na masteru. Prvi put nam je država odobrila da oni najbolji, odnosno najbolje rangirani prva dva budu na budžetu i da ih školuje država, što je jako pohvalno i ja mislim da je veliki podstrek za one koji zaista žele, koji to dobro rade, odnosno koji dobro uče. 27. i 28. je pripremna nastava i za vaspitače i za poslovne informacijone sisteme u periodu od 10 do 12 sati u prostorijima odseka. Za vaspitače je pripremna nastava iz srpskog jezika i književnosti i opšte informisanosti, a za poslovne informacijone sisteme matematika i takođe opšte informisanosti. 1. jula jeste prijemni ispit za oba programa, a 7. i 8. upis. Prijava za master strukovne studije je krenula od ponedeljka, odnosno od 20. a upis za njih je 15. odnosno za master strukovne vaspitače je 15. jula.